učenici koji prate mogu primijetiti da je studij psihologije jedan među najtraženijima. Tako da su i kriteriji visoki, nisu nesavladivi, naši učenici upisuju. Psihologija se studira na 3 fakulteta u Zagrebu, u Rijeci, Osijeku, Zadru, u Splitu nešto, znači na engleskom uz plaćanje. Svaki od tih fakulteta nosi svoje specifičnosti i mislim da je to dobro. Ko planira, na vrijeme se početi pripremati. Na Filozofskom u Zagrebu više nema prijemnog ispita. Tako je. Mislite li da bi trebao biti potreban prijemni ispit za buduće psihologe? S obzirom na to što se prijemnim ispitivalo, to je bilo to apstraktno mišljenje, ili to jest općeg informiranja. Zadnjih par godina im se pokazalo da u stvari kvalitetne buduće studente dobivaju i već na temelju znači ocjena iz srednje škole i na maturi. Može li se biti psiholog u školi nakon 5 godina fakulteta ili je potrebno dodatno školovanje? Na studiju psihologije nema specijalizacije, ide 3+2, jel tako, ti se dobiva diploma, a onda za određena područja je potrebno dodatno kao za kliničku psihologiju i slično, ali za školsku ne. Od ove godine su ponudili upravo jedan set kolegija za školske psihologe. A koliko dugo vam je trebalo da pronađete posao? Znači, čim sam diplomirala, kako nisam iz Zagreba, odmah sam dobila ponudu za prvo radno mjesto. Ako to bodri buduće studente psihologije ili psihologe, mislim da je budućnost našu profesiju.